Evo, dragi prijatelji, draga braća i sestre, dobrodošli u naš program u kojemu ćemo iznijeti govor sa naslovom Sveto pismo. Dakle, biblijski govor sa naslovom Sveto pismo. Tematski redak kojega najprije želimo pročitati nalazi se u drugoj poslanici Timoteju u trećem poglavlju, recimo 16 i 17. Znači, druga poslanica Timoteju, treće poglavlje, 16. i 17. redak. Ja ću čitati inače iz prijevoda koji je temeljen na prijevodu Wilson's Emphatic Dialogue. Sve je pismo nadahnuto od Boga i korisno za poučavanje, za ukoravanje, za popravljanje, za odgajanje u pravednosti, da Boži čovjek bude posve sposoban i potpuno opremljen za svako dobro djelo. Isus je bio veoma otvoren u osuđivanju predaja starih, kako su te predaje bile iznešene od strane pismoznanaca i farizeja njegovog vremena. On je njih pitao zašto, prema, evo ako možemo vas otvorimo taj tekst u Evanđelju po Mateju 15. poglavlje, možemo pogledati zapravo cijeli taj događaj iz njegovog života. Dakle, Matej 15. poglavlje, dakle, on njih pita zašto vi kršite Božju zapovjed svojom predajom. Zašto je on njih to pitao? Naime, oni su prije toga pitali njega, ako pogledate drugi redak, Matej 15.2, oni pitaju njega zašto tvoji učenici krše predaju starih, jer ne peru svoje ruke kad jedu kruh. I onda je njegov odgovor bio ovaj, jel? Zašto i vi kršite Božju zapovjed svojom predajom? Isus vidite tako pokazuje da su ljudske predaje često suprotne Božjim zapovjedima koje nalazimo u Svetom pismu. Pa s obzirom da govorimo o predajama, mislim da je u redu da najprije definiramo što su to zapravo predaje. Prema Websterovom riječniku, predaja jeste prenošenje mišljenja, doktrina, praksi, obreda i običaja od predaka na njihove potomke. Prijenos bilo kojeg mišljenja ili prakse od predaka na, dakle, potomke usmenom
predajom, znači usmenom. Kraj definicije. Vidite, već sama ta definicija predaje, što je u stvari predaja, je u oštroj suprotnosti sa onim, dakle, što Biblija pokazuje jasno u vezi vjerskih doktrina, praksi i obreda. A to je da vjerske, znači, doktrine, praksi i obredi dolaze jedino kroz izravnu Božju uputu ili kroz njegove posebno izabrane instrumente. U Novom Zavjetu grčka riječ prevedena sa predaja, kao evo ovom sa tekstu Mateju što smo čitali, dakle praksa koju Isus osudio, prema Strongovom grčkom riječniku definicija se posebno odnosi na židovski tradicionalni zakon. Židovski tradicionalni zakon, to je bila jedna masa tumačenja i prilagodbi sa čijom formulacijom se je počelo od strane izraelskih otaca veoma rano i to je onda bilo usmeno prenašano i naravno nadodavano kako se prenosilo sa jedne generacije na drugu. I barem koliko mi znamo, u Isusovim danima nisu postojale pisane verzije tih predaja. Tek u drugom stoljeću su te usmene predaje počele biti stavljene u pisanu formu, u pisani oblik. I onda iz tih pisanih verzija tih predaja se na koncu razvilo ono što je nama danas poznato kao Talmud. Čuli ste za Talmud, ja vjerujem, velika većina vas. No, nisu svi, to moramo ipak spomenuti, nisu svi Izraelci dijelili mišljenja pismoznanaca i farizeja s obzirom na predaje. Židovski povjesničar Josip Flavije je ovako zapisao, citirat ću ga. Ono što bih želio objasniti je ovo, da su farizeji prenijeli na narod veliku masu obreda koje su naslijedili od svojih otaca, a koji nisu bili zapisani, ti obredi, nisu bili zapisani u zakonima Mojsijevim. I iz tog razloga, kaže Josip Flavije, su ih Saduceji odbacili i kažu da mi trebamo, dakle, cijeniti one obrede i smatrati obaveznima one obrede koji su, kaže, u pisanoj riječi, a ne se držati, znači, onoga što je došlo do nas kroz predaju od naših otaca. Kraj citata. Sukob što se tiče relativne vrijednosti pisane riječi Božje i predaja ljudskih, koje su počele naravno u drevnim vremenima, a što je bilo naglašeno sa Isusovim čvrstim stanovištem protiv predaje, nastavilo se do naših dana. Jedno od, da kažemo, gorućih pitanja današnjice sa kojim se suočavaju mnoge velike denominacije u kršćanstvu jeste goruće pitanje da li bi njihovim predajama, njihovim tradicijama trebalo dati jednaku vrijednost, jednak autoritet kakvog ima Sveto pismo. Crkveni vođe su suočeni sa problemom da
u stvari često moraju staviti u stranu Božju riječ zato što je ona u sukobu sa njihovim dugodržanim predajama, tradicijama. Apostol Pavao je u danima rane crkve našao za shodno savjetovati braću da se odupru utjecaju predaja, utjecaju tradicija. Evo što je on zapisao, molim da zajedno to čitamo, u Kološanima, drugo poglavlje, osmi redak. Znači, poslanica Kološanima, drugo poglavlje, osmi redak. On kaže, pazite da vas tko ne prevari filozofijom i ispraznim zavaravanjem, što je po predaji ljudskoj, po počelima svijeta, a ne po Kristu. Predaje o kojima je, dakle, Pavle ovdje govorio, nisu bile po Kristu. I načinile su veliku štetu tijekom tog vremena. I najvjerojatnije su se odnosile na lažne tvrdnje što se tiče toga koje bi mjesto židovski zakon trebao zauzimati u vjerovanjima i praksi kršćana. Apostol Petar je ovako zapisao u 1. Petrovoj, evo nas za to isto čitamo zajedno, 1. Petrova poslanica, prvo poglavlje, 18. redak. Dakle, 1. poslanica Petrova, prvo poglavlje, 18. redak. On kaže tu, znajući da niste nečim raspadljivim, srebrom ili zlatom, otkupljeni od svoga ispraznog življenja, kaže, koje ste naslijedili od očeva. Ovdje Petar naglašava da niti svjetsko bogatstvo, niti, dakle, isprazno življenje, ludo življenje, bezumno ponašanje, a koje, dakle, su oni primili kroz te tradicije i predaje od svojih otaca, im nisu kupile otkup, to im nije kupilo otkupljenje, nego su bili otkupljeni s čim? Prema 19. redku kaže, nego dragocijenom krvlju Krista. U Galačanima 1.14, ja molim da to isto otvorimo, u Galačanima 1.14, Pavao govori o svojoj prijašnjoj revnosti za predaje svojih otaca. Citiramo ga što on kaže. Dakle, Galačanima 1.14 kaže, te sam napredovao u židovstvu više od mnogih vršnjaka u svom narodu, jer sam bio previše revan za predaje svojih očeva. Međutim, sada Pavao je bio revan jedino za Kristovo evanđelje i ta je revnost čak bila veća od one koje je prethodno imao za predaje. Kao što smo zapazili, riječ predaja jednostavno podrazumijeva prenošenje ideja drugima usmeno. Stoga, sama riječ ne sugerira ništa nužno zlo. Pavao ju u stvari koristi u ukazivanju na svoja vlastita naučavanja evanđelja. On ovako kaže u drugoj Solunjanima, drugo poglavlje, 15. redak, znači druga Solunjanima, drugo poglavlje, 15. redak, kaže, stoga braćo, stojite čvrsto i držite se, kaže, predaja kojima ste poučeni, bilo riječi, bilo našom poslanicom. Također, treće poglavlje, 6. redak, isto druga Solunjanima,
znači treće poglavlje, šesti redak, kaže, a zapovedano vam, braćo, u ime Gospodina našega Isusa Krista, da se klonite svakog brata koji hodi neuredno, a ne po predaji koju je primio od nas. U ovim recima Pavao koristi grčku riječ prevedenu sa predaje, primjenjujući to na svoja vlastita nadahnuta učenja, koje on naravno prenosio na braću, usmeno ili poslanicom. Međutim, s obzirom da je Pavao govorio i pisao pod nadahnućem Svetog Duha, njegova su učenja bila dijelom Božje poruke njegovom narodu, a ne mišljenja ljudi. Apostol Petar zapazio je taj božanski izvor Pavlovih učenja i on kaže ovako u 2. Petrovoj 3. 15. i 16. Znači 2. Petrova, 3. poglavlje 15. i 16. reda, kaže, a strpljivost gospodina našega smatrite spasenjem, kako je i naš ljubljeni brat Pavao, kaže, pazite šta piše, po mudrosti koja mu je dana, dakle nadahnuće od Boga, jel? Napisao vama, kao i u svim njegovim poslanicama. Po mudrosti, kaže, koja mu je dana. Predaje koje je osudio Isus i koje su osudili apostoli su bile čisto ljudskog porijekla. Naravno, predaje sa kojima su se oni onda bavili i dolazili u, kažem, sukob, bile su one koje su se u to vrijeme odnosile na zakon, Mojsijev zakon. Danas postoje mnoge dodatne filozofije što se tiče Kristovog evanđelja, a koje su se razvile tijekom stoljeća i koje su na koncu postale prihvaćene od mnogih kao da su od jednake važnosti kao i Sveto pismo. Kao što definicija riječi podrazumijeva, te predaje su započele kao mišljenja koja su se, znači, usmeno prenosila drugima, ponekada da tijekom mnogih generacija, i na koncu one su postigle jednu, da kažemo, čast, jedno dostojanstvo, i čak jednakost Bibliji, faktički, izgled autoriteta, i bile su čak, dakle, izdane u pismenom obliku. Međutim, ljudska tradicija koja nema podršku u učenjima Biblije, bez obzira koliko ona bila stara, koliko ona bila međunarodom opće prihvaćena ili čak koliko se možda i činila razumnom, dakle, ona ne može, gledajte, imati autoritet za jedno predano dijete Božje i iskrenog istraživača Biblije. Gospodinov pravi narod sluša jedino upute njegove riječi, a koja navodi, evo ako otvorite Izaija 8. poglavlje 20. redak, znači knjiga proroka Izaije, 8. poglavlje 20. redak, gdje kaže, k zakonu i k svjedočanstvu, ako ne govore u skladu s ovom riječju, to je zato što u njima nema svjetla. U našem uvodnom tekstu kojeg smo čitali, dakle u tematskom retku za ovaj govor iz 2. Timoteju 3, 16 i 17, apostol Pavle je jasno naglasio, dakle, da gospodinov narod ne treba gledati van Svetog pisma za nekakve autoritativne upute da bi bili prihvatljivim slugama nebeskog Oca. Pavao je također napisao Timoteju u 2. Timoteju 2.15, možemo to, molim vas, isto čitati. Evo, budem isto upotrebio prijevod koji se temelji na Dijaglot prijevodu. Dakle, 2. Timoteju
2.15. Daj sve od sebe da stekneš Božje priznanje, da budeš radnik koji se nema čega stidjeti, koji se ispravno služi riječju istine. Onda vidite da bi se bilo radnikom koji je priznat od Boga, koji ima Božje priznanje, neophodno je samo što da se ispravno razumije i rukuje sa riječju istine, primjenjujući njena načela, njene propise na naše živote, dok svakodnevno hodimo uskim putem žrtve. Nije neophodno da mi usklađujemo Bibliju sa predajama, sa tradicijama. Neke tradicije mogu biti posve u skladu sa riječju Božjom, ali većina njih nije. I onda one ne bi trebale biti dijelom, dakle, da kažemo onoga, dakle, kada mi tamo piše ispravno se služimo sa riječju istine, ne bi trebalo biti dijelom riječi istine, da ih smatramo da su dio riječju istine, riječi istine sa kojom bi trebali ispravno da rukujemo, kao što smo čitali, jel tako? Predaje obično imaju male početke. Naprimjer, uzet ćemo jedan primjer. Učenje o trojstvu je od ljudi začeta predaja. Nema nikakvog autoriteta za to učenje u Svetom pismu. Onome koji je prvi počeo razmišljati o toj pogrešnoj doktrini, se to vjerojatno činilo razumnim zaključkom. Zasigurno, Biblija govori o Bogu Otcu. I ona također govori o Isusu, njegovom ljubljenom sinu. Biblija također puno govori i o Božjem Svetom Duhu. I sad taj pojedinac od kog je to krenulo, može se pitao, pa može li biti da su to troje na neki način jedno te isto? I vidite, onda to sjeme filozofije je vjerojatno bilo prenešeno na druge i onda opet na druge i tako sa naraštaja na naraštaja. I na koncu znamo da se u crkvi vodila debata ranim stoljećima kršćanstva, dakle na crkvenim koncilima, i na koncu je to od većine bilo prihvaćeno kao činjenica. Ta predaja je postala toliko duboko ukorijenjena u umovima milijuna da dovoditi je u pitanje čini pojedinca neposlušnim u njihovim umovima, prema njihovom mišljenju, da su ti koji se, dakle, to dovode u pitanje, da su oni neposlušni riječi Bože, tako oni misle. Ipak, to uopće nije naučavano u Bibliji, dragi prijatelji, nego ta predaja poništava učenje Svetog pisma koje je iznešeno u 1. Korinčanima 8.6. 1. Korinčanima 8.6. Što stoji tu? Tu stoji: ali mi imamo samo jednoga Boga Oca, od kojega je sve, vidite. I kaže jednoga Gospodina Isusa Krista, po kojemu je sve. Ta predaja od Svetog Duha pravi nekakvu utvaru, nekakvu osobu, umjesto, jel, prema dijelima 8, tamo kaže, primit ćete silu ili snagu kad Sveti Duh dođe na vas. Sama Biblija kaže šta je Sveti Duh, da je to sila, da je to Božji utjecaj, njegova snaga. Mnoge druge predaje,
razvile su se tijekom mračnih srednjih vijekova. Među njima je učenje da kraj svijeta znači uništenje zemlje sa doslovnom vatrom. Baš naprotiv, Biblija uči da je kraj svijeta u stvari kraj doba. Prema Mateju 24.3, tamo je korištena grčka riječ eion, koja znači doba. To je kraj Sotoninog kraljevstva, sadašnjeg zlog svijeta. I taj kraj se događa da bi, dakle, se pripremilo mjesto za uspostavu mesijanskog kraljevstva, koje je apostol Petar u 2. Petrovoj 3.13 nazvao novim nebesima i novom zemljom. I kada vidite to prepoznajemo, to nam onda pomaže da imamo mnogo jasnije razumijevanje proročanstava o kraju svijeta, a što nam inače ne bi bilo moguće. Vidite, Bog nas uvjerava u svoje riječi. Evo, ako otvorite zajedno sa mnom Izaiju 45.18, evo otvorimo to zajedno, Izaija 45.18. Znači, Izaija 45. poglavlje, 18. redak, kaže: jer ovako govori Gospod koji je stvorio nebesa, Bog sam koji je oblikovao zemlju i načinio je, on ju je utemeljio, nije ju stvorio uzalud. Oblikovao ju je da bude nastanjena. Vidite. I također u propovjedniku, prvo poglavlje, 4. redak, znači propovjednik, prvo poglavlje, 4. redak, kaže: zemlja ostaje zauvijek. Također postoji tradicija ili predaja o besmrtnoj duši. Ta lažna ideja počela je veoma rano u čovjekovom iskustvu. Naime, bilo je to onda kada je Satana rekao našoj pramajci Evi: ne, nećete vi umrijeti prema postanku ili prvoj Mojsijevoj 3.4. I kako se je ta predaja razvijala, ona je poprimila oblik vjerovanja da u biti ne postoji smrt, da je smrt zapravo prolaz u život. I da, tako se došlo do pod navodnicima, sa vremenom pod navodnicima, do razumnog zaključka, da s obzirom da stvarna smrt nije kazna za grijeh, da onda neki oblik svjesne kazne mora da očekuje one koji samo čini se kao da umiru. Ta ideja koju mnogi naučavaju i čini mi se razumnom, se uskoro razvila u za Boga obeščašujuće učenje o vječnom mučenju u vatrenom paklu. Ta predaja je zaista poništila riječ Božju, s obzirom na njene jednostavne izjave, poput one iz Ezekijela 18.4, gdje kaže: ona duša, duša koja griješi, ona će i umrijeti. I također iz Rimljanima 6.23, plaća za grijeh je smrt. I da je Bog dakle napravio punu ljubavi, pripremu za vječni život kroz Isusa Krista našeg gospodina, prema Ivanu 3.16. Kada se razvio veliki otpad od vjere, a kojega je apostol Pavao prorekao, rasla je tendencija prema tome da se da autoritet izvjesnim istaknutim vođama u crkvi. Rimski biskup je primio najveći udio tog autoriteta i tijekom vremena činilo se razumnim njegovim podržavateljima, njegovim pristalicama, da mu pripišu nepogrešivost i da ga smatraju
Kristovim namjesnikom, znači da je on na mjesto Krista. Ta predaja je uskoro postala od crkve prihvaćenim učenjem, ali ona uopće nema potporu u Bibliji. Jedina uistinu nepogrešiva učenja, barem kad se radi o poniznom, barem što se tiče poniznog kršćanina, za nas je, su jedina nepogrešiva učenja ona koja su sadržana u pisanoj riječi Božjoj. Bog je tako uredio stvar da, kao što je Pavle objavio, da su nam pisma data kroz nadahnuće i da su ona dovoljna da pojedinca učine mudrim za spasenje, prema 2. Timoteju 3.15. Mi znamo da je Bog u providnosti se pobrinuo da njegova riječ istine dođe do nas u pisanom obliku. Znači, to nije ovisilo o usmenom predavanju, usmenoj predaji, kao što je istina sa početkom inače tih predaja. Usmena na te predaja, nju se može zaboraviti, iskriviti, dakle, ali ne i pisanu riječ Božju. Istina je da mi danas nemamo izvorne manuskripte Biblije, znači one manuskripte koje su napisali oni koji su bili nadahnuti od Boga. Mi moramo ovisiti o te prijevodima koji su manje ili više savršeni. Danas, međutim, u gospodnoj providnosti mi imamo grčke i hebrejske konkordancije i leksikone koji onda nam pomažu da provjerimo točnost prijevoda. I ta pomoćna sredstva su danas dostupna u tiskanom obliku, isto tako kao i na našim kompjuterima, laptopima, ne znam ako imate, dakle, vašim mobitelima čak se može imati. Ja recimo, dobro, ja bih evo preporučio jedan dobar program, baš po tom pitanju, zove se Bible Hub. Znači, Bible Hub, evo, to je vjerojatno mnogim od vas poznato, je jedan jako dobar program, ili recimo eSword, isto možete se instalirati na naš kompjuter, dakle, idemo istraživati, dakle, značenja tih riječi i provjerati točnost onda prijevoda. Ja? I to se stvarno pokazalo u istinu ovoga, velikim blagoslovom iskrenim istraživačima Biblije, jer na neki način nam je to omogućilo da imamo mnogo jasnije i blagoslovljenije razumijevanje Božjeg velikog plana spasenja. Otkrivenje 22. poglavlje 18. i 19. redak sadrži upozorenje u vezi dodavanja ili oduzimanja bilo čega od Svetog pisma. Dodavanja ili oduzimanja. Iako se to upozorenje posebice primjenjuje na knjigu Otkrivenje, nedvojbeno je da Bog jednako misli i na svoju cijelu pisanu riječ, što je sasvim jasno. On želi da njegov narod bude krotak i ponizan u svom pristupu njegovoj riječi. Kada on govori, znate, on se raduje da njegov narod poklanja pažnju onome što on govori i da živimo onda u skladu sa time. Njega to raduje. To je zapravo jedan od važnih ispita koje Nebeski Otac dozvoljava da njegov posvećeni narod bude stavljen na njih, na takve ispite. Ja? Mi smo se naime posvetili tome da vršimo njegovu volju, zar ne? A njegova volja je izražena kroz njegovu pisanu riječ. Da li mi stvarno slijedimo božanski narahnuto sveto pismo ili djelomično dajemo pažnju, poklanjamo pažnju, slušamo propise ljudi, predaje ljudi. Apostol Pavao
i bio jedan od nadahnutih slugu Božjih koji je bio uvelike korišten u pružanju pomoći njegovom narodu, znači ranoj crkvi, da pruži njegovu pisanu riječ onima u ranoj crkvi. Pavao se naravno radovao kada je susreo one koji su inzistirali na tome da čak, vidite, ta njegova učenja budu ispitana s obzirom na njihov sklad sa nadahnutim Svetim pismom koje je već bilo napisano. I on ukazuje na to, govoreći o svojim iskustvima sa grupom u sinagogi u Bereji, kojima je on propovjedao evanđelje. On je rekao za njih prema Djelima apostolskim 17. poglavlje 11. redak, znači Djela 17.11. Kaže, ovi su bili plemenitiji od onih u Solunu. Zašto? U tome što su primili riječ Božju sa svom spremnošću uma, te su svakodnevno istraživali pisma. Da li je tome tako? Dakle, osim istraživanja Svetog pisma, da vide dokaz, je li ono što mi je Pavao propovjedao bilo istina ili ne, ti Berejci su također bili plemeniti, kaže Pavao, i zbog toga što su primili riječ Božju, piše, sa svom spremnošću uma. I to je, vidite, važno svojstvo za sve one koji žele ugađati nebeskom Ocu. Stav da se okrene gluvo uho, da se, drugim riječima, stav oglušivanja na jasne izjave Svetog pisma, da se oglušiš na to, a da i dalje budeš vođen ljudskom filozofijom i predajom, to ne može biti ugodno Gospodinu. Nikako. Nastavimo stoga biti među onima koji drhte od njegove riječi prema Izaiji 66. poglavlje 5. redak. Gospodin se u svojoj providnosti pobrinuo da njegov narod pomaže jedni drugima, da pomažemo jedni drugima u razumijevanju svete riječi istine. Mi svi imamo prilike i odgovornosti po tom pitanju. Apostol Pavao navodi u Efežanima 4.11 da neki od braće mogu služiti kao učitelji, neki kao evanđelisti i neki kao pastori. U tom pogledu, Gospodin se je u svojoj ljubavi pobrinuo za jednog posebnog slugu, za njegov narod, u ovom razdoblju žetve evanđelskog doba. I mi smo za njega veoma zahvalni. Na njega je ukazao Isus u Mateju 24, 45, 46, nazvao ga je vjernim i mudrim slugom. Tijekom celog evanđelskog doba, usmena i pisana pomoć crkvi pružena od strane tih pomoćnika, naravno da zauzima drugačiji položaj od zapisa sadržanih izravno u nadahnutom Svetom pismu. Ti pomoćnici, na koje se često ukazuje kao na glasnike, nikada nisu tvrdili da su oni izvor istine s obzirom na Boži plan. Niti sedmi glasnik, pastor Russell, taj vjerni i mudri sluga kojeg je Gospodin dao nama sada u razdoblju žetve evanđelskog doba, nikada za sebe nije tvrdio da je on izvor istine s obzirom na Boži plan. A niti njegovi prethodnici, ovih šest prethodnih glasnika, to nije tvrdilo. Ne. Oni svi su samo služili tome da skrenu pažnju na slavna Božja učenja, kako su iznešena u njegovoj nadahnutoj riječi. Vidite, ako je Pavao, premda je bio nadahnuti apostol, smatrao ove Berejce plemenitima, jer su oni željeli biti sigurni da je ono čemu ih je on poučavao imalo temelja u nepogrešivom Svetom pismu, koliko i onda još važnije za nas, da budemo sigurni
da, znači, ono čemu smo mi poučeni, i to ne od nadahnutih učitelja, evanđelista ili pastora, da je to zaista, da to zaista ima temelja u Bibliji. Sva temeljna učenja Božeg plana su jasno ustanovljena u Bibliji sa izravnim izjavama Svetog pisma. Ako mi marljivo proučavamo riječ istine, braćo i sestre i dragi prijatelji, mi ćemo otkriti čvrsti temelj na kojemu jasno razumijevanje tih učenja je ustanovljeno. Međutim, ako mi pokušavamo uskladiti te istine sa mišljenjima i predajama koje su temeljene samo na ljudskoj filozofiji, mi ćemo prije ili kasnije doživjeti razočarenje. Bez obzira koliko nam neka filozofija mogla izgledati privlačnom. Apostol Pavao je ovako napisao u poslanici Hebrejima 10. poglavlje, 23. redak, znači poslanica Hebrejima, 10. poglavlje, 23. redak. On kaže: držimo čvrsto ispovjedanje naše vjere, bez kolebanja, jer je vjeran onaj koji je obećao. Prijatelji, dragi i draga braća i sestre, Bog je uvijek vjeran svojim obećanjima. Ali znate, on ne preuzima odgovornost i ne treba, naravno, nije odgovoran za to, niti bi ga se trebao držati odgovornim za teorije koje bismo mi mogli dodati njegovim obećanjima. Mi, vidite, nikada nećemo biti razočarani kada položimo našu vjeru u Božja obećanja, ali bi itekako mogli biti razočarani ako bismo propustili vidjeti razliku između Božjih obećanja i tih ljudskih filozofija i predaja koje bismo mi mogli i nenamjerno i nesvjesno pridruživati sa njegovim obećanjima. Neka bi, dakle, Sveto pismo, dragi prijatelji i braćo i sestre, i sva blažena obilježja Božjeg plana, koji je tako jasno otkriven u njemu, neka bi nam to postajalo dragocijenim sve više i više, iz dana u dan i iz godine u godinu. Hvala vam na pažnji. Each day,